Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović nakon današnje vanredne sednice Moravičkog okruga istakla je da Republički krizni štab nije protiv toga da se velike manifestacije pre svega Guča održe, već da je prioritet zdravlje stanovništva, te da svi moraju da podele odgovornost, kako organizatori, tako i sami posetioci. Guča će, prema njenim rečima, ove godine biti organizovana drugačije u odnosu na prethodne. Mi smo se dogovorili da imamo branjenu zonu, gde će u dužini ograde od 7 km biti u Guči organizovana teritorija na kojoj će biti izuzetno strogo kontrolisan pristup. Ali morate znati, sigurna sam da ste svesni toga, da Guča nije samo taj branjeni prostor, prostor oko stadiona i onaj glavni ugostiteljski prostor, nego da se to dešava svuda u Varošici. Treba da znate da sve ove opštine i Lučani i Čačak i Gornji Milanovac i Ivanjica učestvuju u ovome zajednički. Iako su od strane organizatora dostavljeni detaljni planovi organizacije samih manifestacija, na današnjem sastanku je dogovoreno da oni budu korigovani do ponedeljka jer moraju da budu još detaljniji. Suština je da će samo vakcinisani i samo sa negativnim PCR testom moći da uđu u branjenu zonu, da će biti posebno organizovani pristupi toj branjenoj zoni, strogo kontrolisani punktovi gde će ljudi biti kontrolisani. Za ljude koji su vakcinisani, poseban prolaz i izlaz i oni prolaze i funkcionišu bez problema i bez stajanja. Ali za ljude koji to nemaju, unapred upozoravam, nemojte pokušavati da uđete u Guču i da dolazite na teritoriju manifestacije, pa da onda svi imamo problem. Za nevakcinisane građane biće organizovano, kako je rekla, 30 punktova. Omogućiće se i brzo testiranje i vakcinacija. Obradović je dodala da će u medijima svakodnevno ići obaveštenje da Guča neće biti ista kao ranije i da će imati restriktivan pristup. Razmišlja se o tome da se uvede i vrsta narukvica kojima će učesnici biti obeleženi zbog lakše kretanja i funkcionisanja, kao što je to bio Exit festival. Ako ne želite da se pridržavate propisanih mera, Guče neće biti. Nije isključeno da će dan, dva pred Guču biti zabranjeno od strane kriznog štaba, isključivo u interesu zdravlja nacije. Na sastanku je prisustvovao i dr. Goran Stamenković, rukovodilac radne grupe za inspekcijski nadzor širenja COVID-19, koji je naglasio da je odgovornost na svima. Ono što mogu da kažem da je Moravički upravni okrug inače prepoznat prema izveštenim podacima kao jedan od najbolje organizovanih okruga vezano za kontrolu i rad inspekcijskih službi po pitanju COVID-a. Dosadašnji podaci i rezultati govore da u ovom prethodnom periodu jesu bili aktivni, agilni, da su izricali i mere. Biće rigorozna kontrola na samom ulasku na manifestaciju i striktnom poštovanju svih mera koje su propisane uredbom vlade i uredbom ministra zdravlja. Bez dobijene saglasnosti koja može da se povuče na dan samog festivala ili dan ranije, ovakvi događaji se apsolutno ne mogu sprovesti, zaključuje Stamenković.